Pozdrav svima! Ja sam Josip, marketing menadžer u Gaussu. Danas ću govoriti o digitalnom marketingu i njegovoj ulozi u povezivanju agri-food sektora s digitalnim svijetom. Digitalni marketing koristi online kanale za promociju proizvoda i usluga, povećanje vidljivosti, privlačenje korisnika i poticanje prodaje. Ključne komponente su web stranice, društvene mreže, content marketing, e-mail kampanje i digitalno oglašavanje. Moj kolega Ilija spomenuo je napredne tehnologije primjenjive u marketingu, uključujući AI, strojno učenje, chatbotove, virtualne asistente, proširenu i virtualnu stvarnost, te automatizaciju digitalnih platformi koje poboljšavaju strategije i korisničko iskustvo. Mi smo Gauss, osječka IT tvrtka specijalizirana za razvoj softvera i digitalizaciju poslovanja. Djelujemo u poljoprivredi, zdravstvu, javnoj upravi, IT-u, financijama i turizmu. Naše usluge uključuju konzultacije, dizajn digitalnih projekata, razvoj mobilnih i web aplikacija te prilagođena softverska rješenja. Cilj nam je pomoći klijentima u uspješnoj digitalnoj transformaciji, uz osiguranje kvalitete, učinkovitosti i održivosti. Poljoprivredni sektor suočava se s izazovima tržišne prisutnosti koje kvalitetne strategije i digitalni proizvodi mogu riješiti. Ključni pristupi uključuju edukaciju, digitalizaciju, brendiranje i suradnju. Ograničen tržišni doseg, visoki logistički troškovi i slab brand otežavaju konkurentnost. Financijski i operativni pritisci, niske cijene i sezonalnost smanjuju profitabilnost i stabilnost prihoda. Slab digitalni nastup i nedostatak marketinških znanja otežavaju praćenje trendova i ograničavaju inovacije. Naš proizvod, Gauss Box, je modularna AI cloud platforma koja prilagođava poslovne procese integracijom osnovnih i specijaliziranih modula. Moduli se mogu koristiti pojedinačno ili kombinirano, omogućujući fleksibilna i prilagođena rješenja. Njegova modularnost podržava razvoj brenda, financijsku održivost i prilagodbu digitalnom okruženju. Moduli za upravljanje klijentima i prodajom potiču širenje na nova tržišta, dok centralizirano upravljanje online prodajom i digitalnim kanalima jača prepoznatljivost brenda i programa vjernosti. Financijski moduli unutar Gauss Boxa optimiziraju upravljanje troškovima i prihodima, povećavajući profitabilnost. Analitika prati sezonske utjecaje, a moduli za zalihe i proizvodnju prilagođuju poslovanje potražnji. Digitalni marketing e-mail kampanjama, affiliate programima i analitikom usklađuje rast sukladno trendovima, privlači nove kupce, jača online prisutnost i omogućuje nove prodajne prilike. Dodatni moduli unutar Gauss Boxa omogućuju nove funkcionalnosti. E-učenje bi proizvođačima osiguralo edukaciju o održivim metodama, tehnologijama i regulativama. Financijski pregled pruža detaljan uvid u troškove i prihode, olakšavajući donošenje odluka i optimizaciju resursa. Upravljanje voznim parkom prati održavanje strojeva, sezonsko planiranje i smanjuje zastoje. Proizvodni modul osigurava sljedivost od sirovina do gotovog proizvoda i optimizira procese prema tržišnim standardima. Upravljanje ljudskim resursima prati dostupnost radnika, dodjelu zadataka i sezonski raspored rada. Dalje će o korištenju Gauss Boxa u poljoprivrednoj industriji i automatizaciji.